Veliko poštovanje, dragi naši gledaoci, dobrodošli u mladalačko juniorsko omladinsko izdanje emisije Centrala Župa. Veliko poštovanje i veliki pozdrav šaljemo našim sponzorima, a to su Turistička agencija Delfin, Vila Balkan, Kafe Pizzerija Taverna Stefan, Butik Manija, Kafana Bumbar, zatim Fitness klub i Teretana 300 i naravno Kladionice Olimp. Ostanite uz nas i uz neki topli napitak. Uživajte u ovom izdanju emisije Centrala Župa. Prvi prilog za ovo izdanje emisije najnovije aktivnosti Kancelarije za mlade Aleksandrovac i Đačkog parlamenta Srednje škole Sveti Trifun. Kancelarija za mlade u svom lokalnom akcionom planu ne poseduje stavku ekologije kako bi se bavila pitanjima zaštite životne sredine, ali sam jako ponosna na to što su mladi ljudi u našoj opštini prepoznali to kao mogući problem i shvatili koliko je važno da žive u jednoj čistijoj, a samim tim i zdravijoj okolini, pa su više puta i sami bili inicijatori ekoloških akcija. Kancelarija za mlade i opštinska uprava opštine Aleksandrovac su uvek bili tu da im izađu susret i podrže njihovu ideju. U ovoj godini smo imali usko povezanu saradnju sa javnim komunalnim preduzećem kao i sa biološkom sekcijom Srednje škole Sveti Trifun i kao tim koji je sprovodio akcije na temu ekologije proglašeni smo kao primer dobre prakse. To je bio jedan od razloga više da organizujemo jedan okrugli sto na temu zaštita životne sredine u omladinskoj politici u Srbiji na lokalnom nivou. U saradnji sa Evropskim omladinskim centrom, Centrom za ekologiju, ekonomiju, politiku i održiv razvoj, kao i sa Centrom za ekološka istraživanja. Pa smo se 5. februara okupili i pozvali sve predstavnike organizacije, institucija koja se bave pitanjima ekologije, kako bi omogućili da zajedničkim snagama mapiramo probleme životne sredine u našoj opštini i zajedno predložimo način uključivanja mladih u njihovo rešavanje. Također smatram da ovaj skup doprinosi jačanju organizacija civilnog društva u procesima donošenja odluka po pitanju životne sredine na lokalnom nivou, stavljajući poseban naglasak na mlade. Ja se iskreno nadam da će ovaj okrugli sto doprineti da se pre svega umrežimo svi kao institucije koje se bave pitanjima ekologije, isto tako da ćemo u narednom periodu imati dobru saradnju sa Evropskim omladinskim centrom, Ministarstvom energetike i zaštite životne sredine i da ćemo u sledećoj izradi lokalnog akcionog plana malo više pažnje posvetiti ekologiji. Ja sam predsjednik Đačkog parlamenta Srednje škole Sveti Trifun sa domom učenika Đuki Dušan. U ovoj godini, kao što smo i mnogo puta pričali, odrađeno je više humanitarnih akcija. Jedna od skorašnjih akcija koju smo odradili, koju je pokrenuo naravno crkveni odbor opštine Aleksandrovac sa starešinom naše Aleksandrovačke crkve protojerejem Bukvanom Petrovićem, bilo je prikupljanje novca za završetak naše saborne crkve u Aleksandrovcu. Đački parlament je pokrenuo ovu akciju dana 1. februara 2014. godine, bio je dobar odziv ove, da kažemo, humanitarne akcije. Od 27 odeljenja ove akcije pristupilo 25 odeljenja sa zavidnim novcem, oko 25.100 dinara je skupljeno u ovoj akciji. Parlament je naravno zadovoljen ovom akcijom i nizom drugih akcija koje smo radili u pređašnjem vremenu. Naravno, novac je uplaćen na žiroračun u komercijalnoj banci. Naravno, Đački parlament je prisustvovao i nizu drugih, da kažemo, sastanaka kako u opštini koji je bio povodom saobraćaja opštine Aleksandrovac, tako i naravno oko drugih sfera života kao što je ekologija i zaštita životne sredine. To je sastanak, kao što je rekla Katarina, održan 5. februara 2014. godine u konferencijskoj sali Muzeja vinarstva i vinogradarstva. Bilo je reči o zaštiti životne sredine u opštini Aleksandrovac i naravno u samoj Srbiji, koliko je bitno da se svest mladih ljudi pokrene, da se ekologija i zaštita životne sredine, da tako kažem, urežemo u svaki način, u svaku bitisanje našeg života ovde na zemlji. Mogu da kažem da smo Đački parlament i biološka sekcija bili u isto dobroj saradnji. Izdali smo nekoliko stvari koje je Đački parlament sa Kancelarijom za mlade uradio ove godine. Veliki pozdrav od predstavništva Đačkog parlamenta i Kancelarije za mlade. We'll be right back.
Ćao, ja sam Danijela, veliki pozdrav iz kladionice Olimp. Za današnje nedeljno popodne bih vam preporučila u 12.30 italijansku ligu Torino, u 15 časova Lazio Roma, veliki gradski derbi, u 17 časova engleska liga Manchester United, koja je sigurica, u 21 čas Monaco PSG i u 21 takođe Sevilla Barcelona. Takođe bih vas obavestila da kod nas svakog radnog dana uz povoljne cene pića možete se opustiti u Stombolu. Za više informacija obratite se u kladionicama Olimp koje se nalaze u pešačkoj zoni i tržnom centru Stevanović Invest. U organizaciji profesorke Snežane Arsić u utorak 11. februara 2014. godine sa početkom u 13 časova i 30 minuta u amfiteatru Srednje škole Sveti Trifun bit će održano predavanje doktora Zorana Gajića, načelnika onkologije odeljenja Kruševac, na temu najčešće maligne bolesti kod žena. Evo, dragi centralovci, imali ste prilike u poslednjih dve emisije da vidite obaveštenje da će se u našom Aleksandrovcu po drugi put u zadnjih pet godina održati Fondakoši kup u karateu. Naravno, ekipa centrala župe je bila orna i došla da na licu mesta snimi i da vam prikaže u prilogu kako to sve izgleda. Karate takmičenje Fondakoši kup Srbije se po drugi put održao u Aleksandrovcu za poslednjih pet godina. Iz cele Srbije su došle 27 ekipa, a učestvovalo je preko 400 takmičara. Organizatori su bili Karate Savez Srbije, Karate klub Aleksandrovac i Savez sportova Aleksandrovac. Generalni pokrovitelj Skupština opštine Aleksandrovac, sponzori AD Vino Župa, Kulturno-prosvetna zajednica Aleksandrovac, Savez sportova Aleksandrovac, Dom kulture, Srednja škola Sveti Trifun i štamparija VV Print, a medijski sponzori RTS, Centrala Župa i Informativni centar. Nakon svečanog defilea i intoniranja himne, Kulturno-umetničko društvo Župa je pripremilo prigodan program. Predsednik opštine Aleksandrovac, dr. Jugoslav Stajkovac, je svečano otvorio Fondakoši kup Srbije. Poštovani sportisti, dame i gospodo, dragi prijatelji, imam izuzetnu čast i zadovoljstvo što danas po drugi put za zadnjih pet godina u Aleksandrovcu mogu da otvorim ovo prestižno takmičenje u jednom od najumnijih i najplemenitijih sportova. Ono što je danas Soči za svet, Aleksandrovac je za Srbiju. Karatistima želim da se uspešno bore, da svojim znanjem, umećem i plemenitošću pokažu sve lepote ovog nadasve lepog i humanog sporta, a vama, njihovim roditeljima koji su danas ovde sa decom iz raznih krajeva naše zemlje, želim da se lepo provedu u opštini Aleksandrovac. Proglašavam Fondakoši kup 2014. godine otvoren. Nakon svečanog otvaranja, svečanu zakletvu je pročitao Nemanja Savić, devetogodišnji reprezentativac Srbije i član karate kluba Aleksandrovac. Mi, učesnici Fondakoši kupa u karatu, zaklinjemo se da ćemo se boriti sportski i viteški. Po pravilima takmičenja u Sportskoj karate federaciji Shotokan, koja svakim danom sve brojnije. Neka sportsko-vaspitni duh koji vlada u našoj federaciji bude danas prisutan i neka najbolji i najuspešniji među nama pobede. Poruka nas mladih okupljenih svima glasi. Ulažite u nas jer ulažite u mladost i budućnost ove zemlje. Bravo!
Ćao svima, ja sam Nada Sarić, inače član i trener karate kluba Prva petoletka iz Trstenika. Takođe takmičar i kapiten seniorske reprezentacije Srbije u borbama. Drago mi je što je karate klub Prva petoletka danas na ovom turniru. Inače prvi turnir u 2014. godini u organizaciji karate kluba Aleksandrovac. Nas je u karate klubu oko 100 takmičara, a ovde je danas došlo nešto manji broj, oko 30 takmičara koji će da nastupaju u svim kategorijama i nadamo se naravno dobrom uspehu kao i do sada. Inače, pored takmičenja, ovde je i lepo druženje jer u svim kategorijama i mi treneri, a i naši takmičari imaju dosta prijatelja iz cele Srbije i to je u stvari i prioritet na ovim takmičenjima jer pre svega je pozitivna energija i druženje, a posle toga ide onaj sportski duh i samorivalstvo na takmičenju. Ja sam Ivana Nedeljković iz karate kluba Prva petoletka Trstenik, imam 16 godina, karate treniram 5 godina i svima bih preporučila jer imamo puno društva širom Srbije i razvija se sportski duh. Imam oko 60 medalja, od toga 6 evropskih prvenstva i učestvovala sam im na svetskom prvenstvu. Ja sam Sandra Zdravić, član sam karate kluba Prva petoletka iz Trstenika, treniram karate već 9 godina, imam crni pojas drugi dan, član sam reprezentacije Srbije. Ove godine ću učestvovati i na evropskom prvenstvu koje će se održati u Belgiji. Aktivno se bavim karateom, imam puno medalja, inače vodim treninge u selu Medveđi i u Ruišniku. Volim karate i svim ljudima i mladim sportistima bih preporučila da se bave karateom jer je mnogo dobro pre zbog fizičke i psihičke sposobnosti i takođe i maloj deci radi uvijanja umne sposobnosti. Zovem se Tomić Marko, vrhovni sam sudija Karate Federacije Srbije. Ono što je bitno istaći da zvaničnih takmičenja u toku godine imamo 10-ak. I na svim tim takmičenjima normalno sudije koje imaju licencu za 2014. godinu. Imali smo seminar u Vrnjačkoj banji gdje se polagalo za licenciranje i gdje je veliki broj naših sudija obnovio licenci u ovoj godini. Na tom seminaru odradili smo dosta korisnih stvari i smatram da ćemo u ovoj godini, da će naše suđenje normalno biti kvalitetnije i da ćemo uspeti da ispoštujemo sve one kriterijume koje se zahtevaju od nas na evropskom i svetskom nivou. Evo ako danas smo u prisutnim Aleksandrovcu gde se skupila sva mladež, omladina, ali i oni najmlađa populacija u svetu karatea. To je sve ono što je najbolje danas u srpskom karateu i oni se takmiče da bi osvojili trofej na Funakoshi kupu i domaćin tog takmičenja je grad Aleksandrovac i karate klub Aleksandrovac. Ja bih želeo da se zahvalim i karate klubu i gradu Aleksandrovcu jer su se kao domaćini pokazali izuzetno. A inače, samo takmičenje je značajno zbog toga što posle ovog takmičenja oni najkvalitetniji odlaze u Ligu šampiona i za izbor u reprezentaciju karate, reprezentaciju Srbije za odlazak na prvenstvo Evrope koje će se održati prvo za seniore u Briselu u aprilu mesecu, početkom prvi vikend aprila meseca i za mlade takmičare, za sve mlade od 8 do 17 godina u Pragu, to je od 22. do 26. maja. Sigurno da takmičari neće da razočaraju jer ono što možemo sad u ovom trenutku da vidimo da se pokazuju izuzetni i kvalitetan rad i u katama i u borbama. Tako da se mi, što se tiče karatea i karate saveza, ne plašimo za našu budućnost, ali sigurno da i Srbija kad ima ovakvu omladinu, da ima i tekako dobru budućnost i perspektivu. Ja sam jedan od trenera karate kluba Ana Marija, karate klub postoji 6 godina, imamo 169 vežbača, imamo više prvaka država. Od bitnih rezultata bi napomenuo rezultate koje je ostvarila trener i takmičar karate kluba Ana Marija Mitrović, koja je član reprezentacije Srbije, koja je osvojila zlatnu medalju na evropskom prvenstvu u katama.
ja sam Ana Marija Mitrović, član karate kluba iz Niša. Inače, dugogodišnji reprezentativac karateom se bavim 18 godina i ove godine sam član reprezentacije koja će učestvovati na Evropskom prvenstvu u Briselu. Ja se nadam, pošto smo već krenuli sa tim pripremnim periodom, da ćemo se spremiti kako treba i da ćemo se vratiti sa puno odličija iz Brisela. Ja sam Ivana Zanfirović, dolazim iz Soko Banje, iz karate kluba Ozren Soko Top. Član sam reprezentacije od 96. godine. U sistemu sam takmičenja i od te godine, tako da evo i danas smo ovde. Ja vam se zahvaljujem u ime same federacije i mog kluba što ste nas propratili. Naime, radi se o Funakoshi kupu gde se biraju članovi za Ligu šampiona i kasnije za izbor mlade reprezentacije, tako da možete da vidite veliki broj takmičara koji rade kate i borbe. Inače, što se mene tiče, mogla bih da izdvojim da sam prvakinja Evrope u katama već 3 godine za redom i eto nosilac bronzane medalje sa svetskog prvenstva. Karate je veoma lep i dinamičan sport, tako da eto preporučila bih svoj deci. Nekada je bilo od 7 do 77, ali eto to se granica smanjila i povećala, tako da mogu da kažem slobodno od 4 do 100 godina. Imate priliku da prisustujete takmičenju u Funakoshi kupu karate u Aleksandrovcu drugi put u poslednjih 5 godina. Ove godine učestvuje oko 30 ekipa sa više od 400 takmičenja u organizaciji Karate Saveza Srbije, JKE Shotokan i Karate kluba Aleksandrovac, uz generalno pokroviteljstvo Skupštine opštine Aleksandrovac i sponzorstvo AD Vino Župa, štamparije VV Print, Saveza sportova, Doma kulture i Kulturno-profesionalne zajednice Aleksandrovac, kao i Srednje škole Sveti Trifun u Aleksandrovcu. Karate klub Aleksandrovac na ovom takmičenju imao je 15 takmičara, većina njih su prvi put učestvovali. Takmičenje još traje, vidjet ćemo kakve će rezultate da postignu, sem par njih koji su iskusni i kojima je ovo višegodišnji nastup u svim takmičenjima u JKE Shotokan federaciji. Iz Svrljiga smo, pored Niša, znači odlično je. Super, Mato, kako se tebi čini ovo takmičenje? Dobro. Kako ti se čini ovaj Funakoshi kup? Odlično, ima dosta takmičara, konkurencija je jaka, izuzetna. Kaži mi, dakle dolaziš? Iz Kruševca. Kako se zoveš? Veljko Šošić, 1999. godište. Kaži mi, dalje očekuješ neko od medalja? Pa očekujem medalju i to prvo mesto, bici. Dolazimo iz Kruševca, karatom se bavimo već dug niz godina. Treniramo, danas smo došli na ovaj turnir Funakoshi kupi i nadamo se da ćemo dobro proći. Dolazimo iz Niša, ovo je okej, znači lepo su deca primljena, eto, rade tu. Vi ste roditelj? Roditelj jednog deteta koji je tu takmiči. Očekuješ neko od medalja i pre svega predstavi se. Ja sam Anđela Mirković, imam 10 godina i očekujem medalju. Ja sam Anastasija Mirković, dolazim iz Paljine, imam 10 godina i ne znam šta ću da dobijem, očekujem najbolje. Ja sam Andrija Radojković, dolazim iz Paligradca, imam 10 godina. Organizacija je na zavidnom nivou, to jest ona zadovoljava sve kriterijume za ovakav neki skup i organizaciju. Ja dolazim iz Svrljiga, karate klub Derven Svrljig. Dolazim iz Niša, treniram karate, imam 9 godina, dolazim iz karate klub Car Konstantin Niš. A kako se zoveš i da li očekuješ neko od medalja? Mladinović. Da li očekuješ neko od medalja? Pa čekam. A kaži nam odakle dolaziš i da li očekuješ neko od medalja? Od iz Koceljeva, Ipon Koceljeva, pa očekujem zlato. Super, a kaži nam, može neki potez da nam odradiš tu? Klub sam Ipon Koceljeva, očekujem zlato. A koliko imaš godina i kako se zoveš? Imam 11 godina, zovem se Luka Nikolić. Ja sam Milutin Jovanović, dolazim iz Ljubovije, imam 12 godina, nosila sam plavu pojasa, i osvajač mnogih medalja. A da li očekuješ danas na Funakoshi kupu neku od medalja? Pa očekivao sam i očekivanja se ispunila, dobio sam medalju. To je? Bronz. Svaka čast. Može. 3, 4, sad! A da li možda nam se predstaviš? Ja sam Milica Tamburic iz Kožetina sam
imam 12 godina. Kaži mi, to su medalje srebro i zlato, ako se ne varam, to je u disciplinama? Katama i borbama. Svaka čast. Ja sam Nevena Simić, imam 10 godina, karate treniram 6 godina. Na evropskom prvenstvu sam osvojila 4 zlata i želela bih da svi treniraju karate. Ćao, ja sam Anita. Ćao, ja sam Lidija. Ja imam 14 godina. Ja imam 14 godina i treniram karate 2,5 godine. Imam crni pojas i karate treniram 5 godina. Na takmičenjima sam do sada osvojila 25 medalja i imam jedan pehar. Moje najbolje dostignuće je 54 medalje i jedan pehar. Imam zeleni pojas. Područujemo vam da trenirate karate, jer karate je sport bez granica. Uči vas životu. Samim tim što upišete decu da treniraju neki sport, sklanjate ih i sa ulice i karate je najbolji sport. Ja sam Daniela, veliki pozdrav iz kladionice Olimp. Za današnje nedeljno popodne bih vam preporučila u 12.30 italijansku ligu Torino, u 15 časova Lazio Roma, veliki gradski derbi, u 17 časova engleska liga Manchester United, koji je sigurica, u 21 čas Monaco PSG i u 21 takođe Sevilla Barcelona. Takođe bih vas obavestila da kod nas svakog radnog dana uz povoljne cene pića možete se opustiti u Stombolu. Za više informacija obratite se u kladionicama Olimp koje se nalaze u pešačkoj zoni i tržnom centru Stevanović Invest. Prošli vikend na gradskom fudbalskom igralištu fudbaleri Župe su dočekali ekipu Balkanski iz Dimitrograda. Ovo nije bila ni prvenstvena ni kup utakmica, već prijateljska sa notom tradicije koja se neguje decenijama. Danas smo imali jednu lepu priliku da se posle dužeg vremena nađemo u Aleksandrovcu, da odigramo jednu fudbalsku utakmicu sa ekipom Župe, da se podsjetimo na neka stara rivalstva, stara vremena kada su Balkanski i Župa bili ljuti rivali na terenu, ali veliki prijatelji van terena. Prošlo je dosta godina kako Balkanski nije dolazio ovde i kažem, delim, nadam se, zadovoljstvo svih članova naše ekipe da smo ponovo ovde i da smo se ponovo susreli sa našim prijateljima. Poruku za omladince? Nadam se da je to naše gostovanje može da bude i poruka za sve mlade ljude koji se bave sportom, koji se bave fudbalom, da koriste ovakve prilike da se druže, da stiču svoje prijatelje van svojih sredina i bit će im sigurno mnogo lepše i uspešnije u životu. Aleksandar Nackov, fudbalski klub Balkanski, igrač, u isto vreme pomoćni trener, trener mlađih selekcija, a pri prvom timu i sportski direktor. Mogu da kažem da sam jedan od inicijatora ove utakmice zato što smo sasvim slučajno, družeći se i igrajući sa mlađim selekcijama i vašeg i našeg fudbalskog kluba, sklopili jedno odlično prijateljstvo sa vašim trenerom Đukićem. On je insistirao da se vrate ona vremena kad smo igrali na terenu, a van terena bili zaista dobri prijatelji, iz onog vremena kad su Dimitrovgrad i Aleksandrovac bili gradovi pobratimi. To je u poslednjih nekoliko godina, ja mislim, zaista zapostavljeno, a je bila jedna lepa tradicija. Mislim da je ovo jedan početak fine obnove te saradnje, mogu da kažem.
Ja sam Sebić Stefan, fudbaler fudbalskog kluba Župe. Drago mi je što su došli naši veliki prijatelji iz Dimitrovgrada da odigramo jednu revijalnu utakmicu u pripremnom periodu. Lepo smo se družili, rezultat nije toliko bio važan. Voleo bih ovim putem da pozovem sve navijače da nam pomognu u daljoj sezoni da nastavimo dobro. Evo, odigrali smo prvu prijateljsku utakmicu sa našim drugarima i pobratimima iz Dimitrovgrada. Ovom prilikom bih hteo da im se zahvalim što su prešli ovoliki put da nas ispoštuju i da odigramo u prijateljsku utakmicu. U nastavku priprema planirali smo još 4-5 utakmica i čeka nas jedan mukotrpan rad i nadam se da ćemo u što skorijem vremenu da konsolidujemo sve redove i što se tiče i uprave, igračkog kadra i svega. Druženje je nastavljeno u restoranu kod Lece uz želju da se susreti intenziviraju jer je drugarstvo jedino što vredi. Nadamo se da ste uživali u pretežno sportskom izdanju emisije Centrala Župa. Zašto? Zato što mi podržavamo omladinu i podržavamo sport, zdrav život i tako dalje i tako dalje. Dobro znate da sve naše emisije možete gledati putem YouTube kanala Centrala Župa, tu je Facebook profil Centrala Župa, bit će tu još nekih novina naravno. Veliki pozdrav i našim sponzorima, to su Turistička agencija Delfin, Vila Balkan, Kafe Pizzerija Taverna Stefan, Butik Manija, zatim Kafana Buba Mara, pa Fitness Klubi Teretana 3 i naravno kladionice Olimp. Do narednog gledanja. Ćao.